Nakon što su u martu stigli skener i dva digitalna rendgena, služba radiologije Milanovačke opšte bolnice, zahvaljujući sredstvima Ministarstva zdravlja, dobilo je i novi ultrazvučni aparat. Sa ultrazvučnim aparatom, koji ima linarnu ili konveksnu sondu, odeljenje je potpuno kompletirano. U sklopu te rekonstrukcije koje smo imali, dobili smo i taj novi ultrazvučni aparat Philips, proizvođač najnovije generacije, nije premium klase, ali srednje klase u tom nivou, što nama u svakom slučaju poboljšava rad i ubrzava, u svakom slučaju i kvalitet ide gore. Ultrazvučna dijagnostika je jedna od najkorišćenijih dijagnostika i bez nje se u savremenoj medicini slabo šta može postići, zato nam je on jako bitan u daljem radu. U rekonstrukciji ovog odjeljenja, odnosno službe radiologije, pre svega, znači, moramo pomenemo ministarstvo koje je finansiralo ove aparate, zatim opštu bolnicu koja je učestvovala svojim nekim sredstvima. Doktor Trifunović izrazio je veliku zahvalnost milanovačkim preduzetnicima koji su se donacijama uključili u renoviranje službe radiologije. Pomoći preduzeću Alkon Pršić, koje je postavilo vrate i prozore, firmi Panda, koja je obezbedila stolice, a u obnavljanju stepeništa i rasvete pomogao je čačanski PS Fashion. Gipsane radove izvelo je preduzeće Pešović. On je istakao i veliku pomoć radnika bolnice i službe radiologije koji su pomagali u radovima kako bi odjeljenje savremeno izgledalo.